Povrede, trovanja, tumori i problemi tokom trudnoće. To su najčešći razlozi zbog kojih se u Republici Srpskoj odlazi na bolovanje. Broj otvorenih bolovanja tokom godina ne mijenja se u značajnijoj mjeri. Međutim, poslodavci sumnjaju da među njima ima više neopravdanog odsustva nego što to pokazuju evidencije nadležnog fonda. Poslodavci tvrde godinama ukazuju na to da nije svako bolovanje opravdano i da je onih koji ga zloupotrebljavaju više nego što to pokazuju zvanične evidencije. Saša Aćić kaže prošle godine poslodavci su zbog bolovanja do 30 dana imali direktnu štetu od 20 miliona maraka. Naš zvaničan stav će biti da tražimo da se i bolovanja do 30 dana refundiraju u iznosu kao i ona preko 30 dana. Što znači da bi trebalo da idu na teret Fonda zdravstvenog osiguranja. U fondu kažu opravdanost bolovanja kontrolišu po zahtjevu poslodavaca. Međutim, riječ je o administrativnim neusklađenostima. Te su nepravilnosti ili da nije postojala odgovarajuća medicinska dokumentacija ili nije data kontrolorima na uvid, ili nije blagovremeno osiguranik upućen na prvostepenu komisiju, što nakon 30 dana bolovanja je obaveza, ili je bolovanje odobravano duže nego što to predviđaju odgovarajući kriterijumi koji čine sastavni dio naših akata, gdje su za odgovarajuće dijagnoze date procjene koliko bi otprilike moglo da traje neko bolovanje. Bitno je da se uspostavi drugi nivo kontrole u kojem jedan doktor koji ocjenjuje prethodno mišljenje doktora ne zna o kojem se doktor radi. Na taj način mi predlažemo da dođemo do rješenja i da se smanji količina bolovanja koje mi u ovom trenutku imamo. Za 9 mjeseci ove godine fond je isplatio 12,1 milion maraka po osnovu naknade plate za bolovanja duža od 30 dana. U cijeloj 2020. godini bolovanja su koštala 17,5 miliona, a u 2019. godini 16,2 miliona maraka. U Savezu sindikata kažu niko na bolovanje ne ide zato što želi, jer kada mu se od plate odbije 30%, ono najviše košta radnika. Radi se o jednom lošem stavu poslodavačke zajednice ili dijela poslodavaca koji bi najradije, kažem, kada se radnik razboli, da to ne bude ni u jednoj situaciji njihova briga, nego neko drugi da vodi brigu o tim ljudima, iako je najčešće do oboljenja došlo i zbog uticaja radne sredine. Kosana Stanetić godinama radi kao ljekar porodične medicine i kaže nije problem saslušati mišljenje drugog ljekara. Međutim, bolovanje se, kaže, ne otvara tek tako, već u skladu sa procedurama i medicinskim indikacijama. Smatram da dobro procenjujem svoje zdravstveno stanje svojih pacijenata, da poštujem medicinske indikacije kao što i poštuju i ostali porodični doktori. Za 9 mjeseci ove godine 98 poslodavaca tražilo je kontrolu za 276 radnika na bolovanju. U 23 slučaja sumnja je bila opravdana. Tokom prošle godine provjeravali su 133 radnika i u 9 slučajeva uočili nepravilnosti.